Tokom trajanja istog planirane su edukativno-kreativne radionice u vrtićima, osnovnim i srednjim školama, literarni i likovni konkursi za učenike osnovnih škola i predškolaca, organizovanje zajedničkih aktivnosti za decu i roditelje, a sve u cilju promovisanja porodičnih vrednosti i odgovornog roditeljstva, sprovođenje miks metodskog naučnog istraživanja sa ciljem sagledavanja dominantnih vaspitnih praksi kod roditelja, kao i organizovanje tribine namenjene stručnoj i široj javnosti. Glavna svrha projekta jeste osnaživanje porodice i promovisanje porodičnih vrednosti, kao i usluga savetovališta za brak i porodicu, a koje ima tendenciju da postane i samostalna organizaciona jedinica. Koordinator projekta Danica Radaković-Serdar, diplomirani psiholog Centra za socijalni rad opštine Stara Pazova, za radioteleviziju Stara Pazova govorila je o samom projektu. Projekat Snaga porodice je onako vrlo značajan za našu opštinu, obzirom da će se aktivnosti sprovoditi radioničarskog tipa i u vrtiću, i u osnovnim školama, i u srednjim školama, što je onako udarno zapravo u periodu septembar-oktobar mesec. Pre toga će svi oni koji budu držali radionice proći kroz obuku, posebno za držanje, pošto onako specifično, obzirom da će tada zapravo roditelji i deca imati priliku da prave zapravo porodično stablo, imajući u vidu nekako da je porodica najstarija institucionalna tvorevina čoveka i evolutivno stara je koliko ljudski zapravo rod, i svaka generacija iznova uči. I unutar svake generacije javljaju se ti transgeneracijski prenosi, znači ti neki obrasci koji se odigravaju u odnosu na naše pretke, tako da će imati priliku zapravo da se vidi i to, tako da će ovo biti onako vrlo poučne i interesantne radionice koje bi kasnije mogle da posluže i za rad sam u školama, vrtićima, srednjim školama. Ono što nam je sad vrlo bilo izazovno tokom juna i jula meseca i na što smo ponosni, u saradnji sa Institutom za pedagoška istraživanja izradili smo projekat koji zapravo istražuje dominantne vaspitne stilove, pa samim tim i uticaj na tu porodičnu dinamiku i opšte zadovoljstvo. Znači, ovoj porodicom, obzirom da smo prilično preopterećeni, da nama nekako stalno to se zahteva neka nova prilagođavanja, nove stvari, zato nam je ovaj projekat onako više nego značajan. I sad iz ugla savjetovališta, da će i nama kao stručnim radnicima zapravo pomoći da se prepozna, se videti dominantni obrasci, pa onda da se razvijaju neke druge, da kažem, i edukacije i predavanja u zavisnosti od toga i potrebe da se vide samih roditelja, porodica, dece. To će se sve zapravo ispitivati kroz ovo obimno istraživanje zapravo, koje predviđa 300 ispitanika će učestovati, gde će biti objavljeno i u naučnom časopisu, tako da je, onako, da kažem, zadovoljni smo koje to zapravo dimenzije poprimilo, da tako kažem.